reč, ja sam Vladimir Veljković, a vi na regionalnoj televiziji Pirota pratite emisiju Oni kažu, pa evo upravo pred početak emisije pričamo sa gostom posle čak više od godinu dana život se polako vraća u normalu, pa tako imamo priliku ponovo da uživamo i u određenim kulturnim dešavanjima, pre svega promocijama knjiga, pretpostavljam da i sami znate da ove godine nije održan salon knjige i grafike na način na koji su bili navikli piroćanci, s obzirom da su poštovane sve mere, pa su oni štandovi bili napolje na trgu za razliku od ranijih godina kada je sve to bilo u sportskoj dvorani Keja. Pre dve godine uh, u našem gradu bio je i Muharem Bazdulj, kaže da se još uvek seća <laughs> svih tih uh, dešavanja. Ponovo u Pirotu, pre svega dobroveč i hvala na vremenu. A, pa večer, hvala na hvala pozivu. Ja čak mislim da sam imam bio ove godine... Zapravo, ne pre dve, nego pre godinu i pod. dvadeset. Bio sam dva puta na salonu, da, da. ali mislim prošli put da je to bilo neposredno, možda tipa tri nedelje

O, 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 pošto je bilo neposredno dva mjeseca prije toga dodijela Novoj radiju mm -hmm. Peteru Handkevu pa mm -hmm. smo mi tad govorili skupa na ovdje u Pirotu o Handkevu i onda se čak ispostavilo da je poslije upravo Nebojša bio urednik jednog izdanja koji je objavila radio i mm -hmm. Srbije a, gdje su prvi put zapravo kod nas kupljene tih pet knjiga koji se Handke bavio Jugoslavijom i Srbijom, znači, izvještaj i scenarij Devete zemlje, Pravda za Srbiju, Ljetni dodatak, Zimskom putovanju, Kukavice iz Velike hoće i da li ova knjiga o Bre Breglju mislim. Mm -hmm. Tako da se nekako ispostavilo meni je isto ta, to putovanje ostalo kao baš sam nešto razmišljao početkom te jeli, koronske prošle 2020. te sam u prva dva i po mjeseca išao na neka četiri putovanja, dva u inostranstvo, a dva u Srbiju i nešto se mi je dva putovanja, ta četiri putovanja zapravo ostala živa jer, jer je poslije toga nastupila ta potpuna mm, potpuni haos, jel' potpuni prvo ona dva, tri mjeseca koja smo imali i prekšno lockdown i nisi mm -hmm. mogao i svoje kuće da izražaš kad moraš da putuješ a onda jel' i ove razne mjere kojim svjedućimo, tako da evo ja bi zaista volio da si ti u pravu i, i, i da ovo što sam jeli sad poslije recimo 14-15 mjeseci opet u Pirotu, mm -hmm. da to može biti kao u nekoj simboličkoj uh, zatvaranju kruga, da, da je to da. početak opet neke normalne, normalnog života. Kako ti je protekla ova godina zapravo s tim, s tim svim zatvaranjem? Sa, po, ljudi su to nazvali nova normalnost, mislim da teško da se, može da se nazove normalnost. Ali... Pa, bilo, bilo je čudno u stvari, da, ta prva dva, dva, tri mjeseca sam kao i svi bio u suštini vezan najviše za, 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 za stan i, i pošto, jeli, svi znamo i ovde, Srbija je imala te specifične mere, često one, ona, ona je vikend policijske mm -hmm. časove, pa ono kad je bio uskrs ili kad su bili oni neki praznici po 3-4 dana, onda se ono kad je bilo ljeto nešto otvorilo i hajde kao, kao ako smo već u to možda to može biti zanimljivo, ja sam bio dobio u onoj, dok se još nije naravno znalo da će biti korona, sam trebao maj prošla godina da provodim cijeli u Sofiji po nekoj književnoj mm -hmm. balkanskoj rezidenciji, I onda sam u jednom momentu pomislio da je to potpuno propalo. Međutim, onda su mi se ti ljudi, to je jedna, next, jedna odlična fondacija književna u Sofiji koja zove Next Page. I onda su oni meni rekli, pa eto, kao, propo je maj, a del biste vi ipak došli u juli. I onda sam im rekao, hajde, kao, hoću. I onda sam, bukvalno cijeli juli, sam proveo u Sofiji. E, tako da, na neki način, ipak sam možda i prošle godine, koliko god ona bila u tom smislu netipična, eto, proveo sam, ako ništa, mjesec dana u kontinuitetu negdje, negdje u inostranstvu. Ovaj, poslije onda kad je, jeli, dosla je SN opet je dosla do onog zatvorena. Tako da, kako da kažem, bila je, bila je specifična. Imao sam, s jedne strane, eh, možda u, u, u mom stvaralaštvu, eh, da je najviše bila karakterisana, desilo se da sam imao da sam dobio dvije naručbe za neke jako, u suštini, zahtjevne književne prevode. Jedan je više bio zahtjevan zato što je bio obiman, a drugi je bio zahtjevan mm -hmm. zato što je bio možda komplikovan tekst. Tako da sam, dosta sam se bavio, bavio prevođenjem, nešto sam naravno i ovo radio ove neke publicističke novinske tekstove, pisao sam i nešto književno, mm -hmm. ali možda da, mo, možda se to može reći, uh, da li to važi za, za sve ljude ili šta, upravo zato što, što ti kafana možda ili, ili generalno neki javni život, ovo što i vi kažete i promocije i da. bioskop i pozorište koncerti, i šta god izložbe koncerti naravno što, što kažete, bili nastupni možda sam čak U, u, u prosjeku imao više nekog vremena za, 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 za rad nego, nego inače. Uh, sad pomenuo se Hankeja, uh, kad pričamo o tome, ti si direktno bavio ovim posljednjim Nobelovcima, s obzirom da si učestvovi u prevodu onih pesama uh, Boba Dilana, e, ono da. praktično kapitalno izdanje Boba Dilana koje je izašlo kod nas, uh, to je geopoetika. Jes, jes, pa ne, da to, to ste upravo, ovaj, to se to tako neke stvari su koincidencije, ja i Vladimir Kopicil smo preveli tu cijelu knjigu, ovaj, a ovo isto tako, ja, ali Tako da kažem, meni i, i kod Hrnkeja i, kod i kod i kod uh, Boba Dilana i kod nekih drugih velika je razlika da li vi nekog pisca otkrijete prije nego što on dođe u fokus šire javnosti mm -hmm. ili uh, ili, kako bi rekao, vam dođe. Znači. Mm -hmm. e, tada, da, e, da, da, Tako da su, meni su zaista i, i čak i zbog mnogo čega Hanka i Dilana ima uh, ima smisla pominjeti u istoj rečenici, mm -hmm. u istom pasosu. Ja sam bukvalno, evo sad, kad, kad, kad već ulazimo u tu vrstu diskursa. Mi smo sad putujući za Pirot slušali ono neki radio je svirao i onda je išla ona stara, mislim, sa prvog uh, Dylan ovog albuma, pjesma The Times They Are Changing. Mm -hmm. I mislim, to je svake znate pjesma, ali ima taj ono u kraj prve strofe kada on kaže and the loser now will be later to win. I bukvalno, eto sad, ako, ako, ako treba da otkrijem svoj tok misli, mm -hmm. prva mi osoba bila na pamet Hanke, 1996.7. Mm -hmm. Apsolutno u zapadu je bio konsenzus da je on svoj, da kažem, status izgubio mm -hmm. zbog Srbije. Uzršenje. Da, da, da. Ovaj, i da, i da. I onda zapravo, ok, prošlo je 20, ne znam, 3 godine i to što je izgledalo da je izgubio zapravo nije bilo. Tako da ima, ima nešto u, u njihovim sudbinama što se rimuje. Aha, a hoćeš li se, je uh, li se promijenilo sad već definitivno percepcija o Hankiju i na zapadu, s obzirom da uh, posljednje njegovo pomenjanje meni je bilo uh, da su, to što sam čitao u posljednjem tomu moje borbe Knausgorova, uh, gde Knausgor piše i ona esej, pa poredi Hankija sa Knut Hamsunom i u tom nekom negativnom kontekstu upravo zbog njegovog pa, odnosa ovo, prema Miloševiću. Odnosno se to pomenuli, zato što je Knausgor jedan od ljudi koji je zapravo Oni su pokušali, evo sad mi govorimo, bio je skoro slučaj, ja sam brzo zapra, zapravo za prošli kulturni dodatak politike prije šest dana napisao jedan tekst o, o, o sudbini koja je sad očekala Blacka Bailey, a koji je Hankeov biograf kojem su sad našle neke, ne, mislim, onako ne pretjerano ubjedljive optužbe a, od prije 30 godina da je nekim djevojkama kojima je predavao a, u školi, pa ih je poslije, nakon što su one više nisu bile mm -hmm. njegove učenice i nakon što su postale punoljetne, pa je on s njima stupio u neku vrstu relacije. Onda su uh, na neki način njega optužili da je on otprilike u, u periodu dok im je bio profesor, da je on pripremao tu vrstu relacije koje to, mislim, ne može čovjek naravno nikada zna i to je stvar mm -hmm. za pravo suđe, ali, ali malo je glupo da vi nečiju knjigu zabranite i povučite iz prodaje zbog njegovih, zbog nekih optužbi koje su još uvijek nedokazane koje se desile prije 30 godina. Mi mislim kad bismo, znate kako, kad bi se ovaj današnji internetsko, društveno, mrežni, moralistički diskurs upotrijebili na pisce od prije 20-30 godina, nama ne bi više ostao niko da čitamo. Znate, kao jedan od mojih najdržih pisaca 20. vijeka, italijanski pisac Curzio Malaparte, mm -hmm. on je išao kao novina, kao 41. u oktobru da se vidi s Pavelićem. Mm -hmm. Jedan od naj, da tako kažem, morbidnijih opisa, to je ona, ona čuvena da, scena kad, kad Pavelić ima pokazuje, da. Jel mi treba da krivimo Malaparte, a? Što je sjedio sa ovim čovjekom? Mislim, daleko sad da, da Tako da je situacija gdje danas, to meni se čini da da taj, to više nije ni priča o političkoj korektnosti, to se potpuno prerasta u, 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 u jedan, zaista često ljudi kažu da je Kafka najvažniji pisac modernog doba, ali šta je ključ je onog, onog procesa koji su svi čitali ako ništa u lektiri, znači nije pitanje što je glavni ljud procesa Jozefka, Uh, lažno optužen, to je u redu, to se mm -hmm. stalno dešava na razne načine. Ali ključni moment, zato je zaista kako veliki pisac, što Jozef K. počinje retroaktivno da traži svoju krivicu. I oni žele nas da navedu mm -hmm. da mi tražimo zašto smo krivi, čak i ako nismo ni zašto krivi. I u tom smislu, meni se zaista čini po nekim, mogu, to je pomalo i, imaju u englezi tu frazu, wishful thinking, koju je kod nas vjerojatno najbolje prevest što je babi Milo, to je se i snilo. Ali u tom smislu moguće da ja malo i, i, i te signale pretjerano pozitivno iščitavam, ali da, ovi neki mainstream anglosaksonski listovi kao što je London Review of Books ili New York Times ili koji su recimo dugo vremena Hanka ili ignorisali ili o njemu pisali samo u nekom pospartnom ključu, recimo ove romane, u zadnji, ne mislim čak samo od Nobelove nagrade, nego u zadnjih 5-6 godina, recimo, i moje u New York Timesu zaista hvalospjevnu recenziju ovog romana koji je opet vezan za nas, Moravska noć. Mm -hmm. I tako da, tako da se meni čini da se tu nešto, nešto, nešto ipak nešto ipak mijenja na pozitivan način. Ja volim onu rečenicu koju, koju, koju pripisuju obično Abraham Lincolnu, koji negdje otprilike kaže Možete neke ljude varati sve vrijeme mm -hmm. i sve ljude neko vrijeme, ali ne možete sve ljude sve vrijeme. Na neki način, nešto što bi se moglo nazvati istina ili što bi se moglo nazvati... Htjeli mi i ne htjeli, u jednom momentu dođe do izražaja. To je isto, ima moj isto drag filozof Schopenhauer, mm. kaže da, nažalost, nekad javni život podsjeća na čovjeka koji ima tačan sat u gradu u kojem su svi javni satovi netačni. Vi znači imaš na trgu časovnik koji pokazuje da je šest, a tebi zapravo na ruci tvoj sad koji je tačan pokazuje pola sedam. Mm -hmm. I sad, da li ćeš se ti ponašati u skladu sa javnim časovnikom na trgu ili, ili u skladu sa svojim vlastitim? Vjerovatno kratkoročno gledajući reko se ti dogovoriš da se s nekim vidiš ili da, ne znam odeš na neku pozorišnu predstavu, <laughs> bolje ti je da poštuješ, ali dugoračno gledano, ako vjeruješ u postojanje istine kao nekog koncepta uh, koji, koji je apsolutan, onda je, ako znaš da je svoj sad tačan vjeru i svom zato, meni se čini da je Hanke taj lik koji u jednom trenutku, dok su u većini svijeta ili praktično svuda ili na 90% ili nije važno, najvećim dijelu zapadnog svijeta, satovi bili netačni, da je on odlučio da vjeruje svom satu i moguće mm. da se, kako bih rekao, da je sad došlo do nekog, možda ne još uvijek do kraja, ali barem počelo usklađivanje. Da, da. A, kad već pričamo o toj političkoj korektnosti, a, ponekad zvuči bizarno da su o, ljudi koji bi na primjer, najviše bili pogođeni. Znači, a, pada mi na pamir primjer Selina, koji je bilo isto posle drugog svjetskog rata također označen kao antisemita, kao pisac tih nekih antijevrijskih pamfleta, kako su ih zivali, a zapravo njega su posle drugog svjetskog rata u Americi najviše propagirali Ginsberg i Kerouac, Ginsberg koji je djevre i Kerouac koji je donosio nešto potpuno novo i drugačije. To, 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 to vam je odličan primjer, zapravo, jer ja sad, recimo, kad bih bilo u tu priču, a, iz, iz perspektive neke apsolutne političke korektnosti, kako bi rekao, Selinu bi se moglo naći mnogo, mnogo veće zamjerke nego, ne, nego mm uh -huh. ne u njegovim možda ovim najpoznatim knjigama, nego u ovim pamfletima kao što je ova Bagatela za jedan masakar i tako dalje. Ova, ali da, tu ste upravo, ja, ima jedan, ima jedan, ne, mislim da svi mi koji smo što bi rekli, baštenici Gutenbergove galaksije, koji jako pripadamo tom svijetu štampane riječi, bilo da smo pisci, bilo da smo čitavci, bilo da smo i jedno i drugo, mi malo precijenjujemo možda čak uticaj, kad želimo ste bio on pozitivan, bio negativan. Mm -hmm. I onda često se i u tom ključu ovaj, te stvari dešavaju. I meni se čini, evo vi ste dobro da ste to spomenuli, k nam izgleda, to je jedna od stvari koja i meni uh, uvijek padalo na pamet, dakle, da, da postoje ljudi koji su u stanju da, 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 da pređu. Nešto, ja mislim da je to stvarno pomalo i stvar refleksa i, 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 i stvar nepristajanja, čak pomalo i, i, i instinktivnog na dominantni narativ. Dakle, ta situacija u kojoj većina stvarno ljudi, to je, i o tome milion puta pričano, i govorili smo koji su se zakačili zapravo na, za neistine, pogrešne interpretacije, uh, da tako kažem, propagandu, i onda su neke ljude pokušali, evo, da sad upotrebno tu opet pomodu da neke ljude kanceluju. Mm -hmm. ovaj, tu, tu je važno jednostavno istrajati i, i meni se čini, evo, to se na kraju ako već ulazim opet u, u, u tu problematiku, kad je 2000, ne znam i neke, da li je bila Osman, nije ni važno, ova austrijska dramatičarka Elfrida Jeline, koja je u svemu mm. bila na neki način hankrava učenica, kad je ona dobila Nobelu, no, no, svi su tvrdili da je to na neki način zamjenski Nobel koji bi njemu dali, ali nisu smijeli. Mm -hmm. Ali onda, eto, 12 godina ili 11, nije važno, kasnije se ispostavilo da ipak smiju da daju njemu. Tako da, ajde sad, uh, čovjek on, on je čovjek 42. godište on je on je dobio sa 77 ovaj godišnja nagradu da, eto, da je da imo tu nesreću da ranije umre a mnogi nobelisti umrli mnogo manje to se ne bi desilo tako da je je pokazuje važnost da da se kako bi reko biološki trenutak, tvoj, trenutak a trenutak trijumfa. Sada a, se vratimo na promociju romana Posljednji a, muškarac, kad precenjujemo književnost, ja. pa i ona na neki način bavi se nekom distopijskom temom u nekoj poprilično bliskoj budućnosti, s obzirom da je dešavanje 2027, tako? Da, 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 pa to se desilo, zemlje, s tom knjigom, jedan, jedna neobična stvar, ona je sad već uh, I u startu kad sam ja počeo da je pišem i kad sam je ja čak možda i u glavi kreirao, sam znao da će biti unutar toga sam ja dosad neobična, što sam ja dosta pisao neobična da ili, ili istorijom ili savrvenim trenutkom, nikad nisam se tim futurizmom mm -hmm. uopšte bavio. I onda, je, a i onda se zaista desilo, ona je izašla dakle u oktobru 19. te otprilike, ne, o, kako se to često naši izdavači ciljaju, Beogradske sanjke, da. Knjige, da? O, ovaj, I ona je imala onako iz početka jednu dobru recepciju, znači ona je relativno brzo došla do trećeg izdanja, znači uh -huh. prva dva izdanja koja su isto bila nadprosječno velika za naše uslove se, su se prodala. I onda, ali na neki način kao i mnoge druge stvari, u tom smislu ne bih htio da sad ispade da nešto se žalim uh -huh. privatno, ali je imala neku vrstu prekida u, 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 u nekoj prirodnoj promociji upravo zbog zbog korone. Meni je sad drago zaista da, da su bile drugčije okolnosti moguće i u Pirot i u neka druga mjesta da bih, da bih ja sa tom knjigom došao ranije. Ovako je ona zapravo izvan izvan Beograda, mislim, jedino bila predstavljena u Novom Sadu, ako mene se sad mm -hmm. sjećanje ne vara i onda je, onda je došlo ti stari, sad mi je drago, iako ona sad više nije toliko, da tako kažem, svježa, ali, ovaj, ali opet, uh, u tom smislu, i to ste isto upravo, to su neki, čak Zoran Panović je pisao jednu kolumnu u Danasu, i neki ljudi su primijetili, ona, ona ne, nije proročka direktno da naslučuje ovu vrstu virusa, ali ona se ispostavila na neki čudan način uh, kao, kao proročanska, time što je, 2020. godinu proglasila za neku godinu nekog reza poslije koga će sve biti drugčije mm, u u, jeli, u svijetu u kojem svi mi živimo i u kojem mi danas razgovaramo i ljudi nas gledaju na televiziji. Ovaj, to, je, to, je, to je svijet poslije epidemije koronavirusa u mom jeli, romanu. To je svijet koji zbog neke volšebne i ne do kraja objašnjene situacije počinje da funkcioniše tako što sve žene koje zatrudne rađaju samo žensku mm -hmm. djecu, a muška djeca se više ne rađaju od tudi taj naslov posljednji muškarac. Uh, moram da pitam, uh, postoji strip Last Man, uh, Brian Evona. Uh, je li on bio na neki način možda neke inspiracije? On je postojao kao u, u jednom, da, to se, to se desilo. Ja čak nisam, u momentu kad sam odlučio se za naslov, ja sam znao da taj strip postoji, ali čak nisam bio, nisam bio svjestan da, da, da je naslov u tom smislu, iako moguće da u podsvijeste da, da je nešto i postojalo, pa sam bježao jer, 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 taj naslov, ali da, znao sam, mislim, imaju tu i, i, i druge donekle slične, kako bih rekao, u, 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 u postoji, ja se čak u, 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 u knjizi igram, Posto, neki francuski pisac je 80-ih mm -hmm. objavio nešto slično. Posto sad, kako bi ako, se, ako, vode, ako ovo ide u nekom normalnom terminu, da kao <laughs> malo cenzuršim, ali postali su čak i porno filmovi koji se igrali sa tim ono, momentom da, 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 da. da ovo, neko ostane kao jedini muškarac pa ga onda koriste da, da. za... Ovaj, ne, stripe knjige se drastično razlikuju. Ovaj. <laughs> da, da, da. <laughs> ali, još da kažem, da, ovaj, da, to, to ne, ne, nisam ja sigurno prvi koji se sjetio ovaj, okvira tog, ali mi se čini da, ajde da kažem, da sam uspio da napravim neku originalnu variaciju na to. Da, da. A, ali sad pomenuli, pomenuli smo ponovo o virus, moram da pitam, koliko će sve to promeniti čitavu percepciju čovečanstva? Juval Nova Harari, koga su mnogi smatrali jednim od najznačajnijih savremenih filozofa, on je istoričar zapravo po, o obrazovanju, ali čovjek koji je izdao tri ozbiljne knjige koje su svetska hita, ali čak i on je na, u, u ovom djelu, 21. savjet za 21. vek, on počinje time kao, pošto nema virusa, rešili smo taj problem, pa sad da vidimo kako ćemo dalje. Ipak ispostavilo se da neće biti baš tako. Pa se jako je... Teško je, zapravo ja, ja moram da priznam da je ovo za sve ljude koji pokušavaju da se bave procanjem budućnosti jako težak i to se pokazalo zaista u prethodnim 13-14 mjeseci. Mi smo nekoliko puta imali, kako uh, bih rekao, stalno imaš neku sinusoidu. Ljudi idu iz ekstremnog optimizma u ekstremni pesimizam. Uh -huh. I tako dalje, ono što sam meni nedavno sam čitao intervju jednog britanskog ovog, da tako kažem, čovjeka koji se bavi ovim respiratornim generalno bolestima i to i on kaže, da je zbog zagađenosti vazduha u, u savremenom svijetu, da je zbog raznih drugih, sad ako stavimo koronu na stranu, zbog raznih drugih respiratornih virusa, zapravo preporučljivo nositi masku, nezavisno od mm -hmm. korone, ali da je to bilo nemoguće nametnuti ljudima, jer mm -hmm. mi se sjećamo i pre, pre dve, tri godine, da, to mi se ove kineske turiste ili, da, ili da, neke ljude mm -hmm. koji su šli, a, a da sad On tvrdi, ja sad ja bih volio da on nije u pravu. Ali on tvrdi da će čak i ako ovaj na neki način dođe do pobjede, ako se to tako može reći, mm -hmm. da virusom COVID-19 da će ta vrsta povišene osjetljivosti na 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 te razne vrste respiratornih problema nastati, da će ne maska postati neki... Deo garderobe. Ne, deo garderobe, da. to da znate kako ja, bukvalno s raznim prijateljima, kad, kad, kad ljudi pričaju kao šta bi smatrali signalom povratka u... u, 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 u. To, vi ste u jednom momentu kad smo krenuli da razgovaramo, pomenuli koncerte. Meni, kad, kad ja razmišljam, to su oni situacije, to su oni veliki koncerti na stadionima ili na otvorenom prostoru ili negdje i kad ono u, u toj situaciji neke nekog osjećanja bliskosti zbog ne znam neke pjesme koju ljudi vole koji se ne poznaju kad nepoznati ljudi kreću da se grle da. ili ili e to mi se nekako uh neka čini da možda ja ja bih volio da je to uh, sad neka vrsta samo sugestije pod utjecajem ovoga što se dešava zadnjih 14 15 mjeseci ali nekad mi se čini da ko zna za možda ove buduće generacije će imati drugu vrstu, a možda, a možda zapravo ne teško, je, zato, zato i pokušavam da, uh, kako bi rekao, kažem da možda i najbolje da i, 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 ne idemo u, u neke te prognoze, makar ne pretjerno ozbiljno, da, da. A, ali ono što se takođe donela, ova nova normalnost, To je, i ranije je bilo teorija zavere, ali ovo je sada bila potpuna eksplozija svega i svačega od toga da Bill Gates čipuje svakog pojedinačno. Da, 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 to ste potpuno Meni, tole... ja sam nešto pričao s nekim svojim prijateljima iz, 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 iz Bosne oko, oko... Ljudi kradu pistima za <laughs> Da, da, da oko vakcine. I znate kako je, to je bila specifična situacija, naravno, što dok je treba rat u i u tim nekim periodima kad je bila potpuna blokada i kad nije bilo ničega, onda su ljudi kao, jeli, Znači, u takvim stresnim situacijama ljudi traže neke, jel' Što bih rekao, budler vještačke rajeve, mm -hmm. znači. I onda su ljudi, kad nije bilo alkoholnog pića, pravili te alkoholna pića na način da uzmu medicinski alkohol mm -hmm. i pomiješaju sa nekim vočem, znači, znači, I onda kaže meni neki drug, kaže, e, brate, kaže, nas petorica smo nekad pravili neku brlju u kadi od medicinskog alkohola i, ne znam, pola kile trulih šljiva I kaže, ali ti vjeraš, od nas petorce jedini ja bi se vakcinisao, a ova četvorica, kažu, nije to zdravo, a ono, a prije 20 godina su ono, kao, u tom smislu, da, ovaj, došlo je do, do, do nekog potpuno, ljudi, meni, meni to je isto, moram da priznam nije jasno, ljudi kod nas, ja mislim čak da je to dobro, da nisu pretjerano oprezni, ne gledaju kad kupe u Maxiju ili bilo koji sada ne reklamiram, nije važno, hipermarketu, mm -hmm kad kupiš ono bilo šta, pa imaš ono etiketu, pa ne gledaju koji sve postoje aditivi, e, ovo, e, mm. ono. A sad su odjednom svi postali stručnjaci za... Znači, ono, ja, ja, moj je uvijek, to je ono što kažu, imaju englezi, amerikanci, mislim, engleska kultura generalno, taj slogan practice what you preach, ono kao, jeli, praktikuj ono zašto se zalažeš. Da, da. Jako Ja ako vidim da se, ne znam, Ako se Putin, Erdogan, ovaj šejk iz Emirata ili ona, ako su oni vakcinisali, dakle, oni su na svom vlastitom organizmu testirali to. Sad, naravno, uvijek će vam, ja, ja sad čujem ovog teoretičara za koji kaže, ko zna šta, možda je on primio čistu vodu. Otpelike, da, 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 da. Ali meni, ja, ja ne vidim, sad, ja ne mogu zaista tu, u tom smislu da, da tu skepsu što se recimo tiče toga, da je do kraja Meni se stvarno čini da, da, da nam je možda najbolja šansa, neću reći jedina, ali da nam je najbolja šansa, što se pokazalo u Izraelu i donekle u drugim zemljama, neka vrsta masovne vakcinacije, što se, eto, Srbija poslije mnogih godina, kad se u većini nekih svjetskih komparativnih e, situacija nalazila kao negativni primjer, mhm. sad praktično, ali zaista svuda, od zapada do, do istoka, Srbija figurira kao pozitivan primjer, znači kao jedna od redkih zemalja gdje vi možete i, i, i da birate vakcinu i da se postavite, ja stvarno u tom smislu... Da dolaze čak i strani građani. Da, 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 apsolutno, u... u... to je jedna od stvari koja se, koja se isto pokazala. Tako da mi se to čini da, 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 da tu, vi ste potpuno prav u pravu, teorije zavere su postojeće, prisutnije nego ikad maštovite na izvjestan način, ali mi se čini da stvarno a, Kad se nešto tiče baš ono, dukvalno dobro biti koja se iskazuje na, na, na dnevnom nivou, da tu ne bi trebalo da, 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 da ima neke takve skepse. A, da sada, koliko je to neko vreme za umetnike možda na neki način bilo posticajno? Ste vi radili to kod... Pa jesam, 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 kao što rekao, on ne mu kaže da je bilo posticajno. Znate kako je to? To je... Ajde, kad me već, ovaj, bio je jel, jedan uh, od najboljih, da kažem, srpskih i jugoslovenskih pjesnika. Drugi polovine 20. vijeka, Milan Milišić. Uh, I to je sad jedna od onih isto skoro čudno simboličnih priča. On je bio Srbin koji je živio u Dubrovniku i koji je poginuo od prve granate koju je jel, jugoslovenska armija mm. -hmm. ispala uvijek. Nije važno. On je u... u, u, u tamo, krajem 70. početka 80. pisao nešto neke tekstove koji su bili percipirani kao antikomunistički u nekim zločinima partizana nad civilnim, civilnom odrugom, nije važno. I onda mu je bio konfiskovan pasoš. I uh, nakon nekog vremena su mu vratili pasoš i imam ili nešto jedno divno vjezmo koje ja mnogo volim i koje se često sjetim, koje se sad vratili su mu pasaš. pasoš i sad on ima tu, ne znam, dve strofe koje su... Mm -hmm. Ali on, završava pjesma jednom nezaboravnom, bar za mene kaže, vratili su mi pasoš, sad mogu ne odputovati gdje god hoću. E, znate kako, kad kažete sad... Imam slobodu da ne putujem. E, potujem. imam slobodu da ne putujem. E, sad kad kažeš, e, jesi radio više, ja... Ako ja imam slobodu, ako ja imam pet opcija, jedna je opcija, ne znam, da idem u kafanu, druga opcija da idem na splav, treća opcija da idem na nečiju vikendicu, na kosma i četa opcija da odem, ne znam šta god, a peta opcija da ja sjedim kući i pišem, to je moj izbor. A ako ja nemam nikakvu drugu opciju nego da sidim u kući i pišem, onda to više nije izborno kada no, no. pišem, a? I mene se čini da je, zato govorim u svoje mm -hmm. vime, ali uz neki mali pokušaj eh, universalizacije, eh, nije dobro, eh, kako bih rekao, kad ti je Pozicija za stvaralaštvo nije rezultat izbora, nego rezultat nužde. Uh -huh. Tako da, je, mislim, ja ja jesam isto i dosta ljudi koja ja znam, mojih nekih prijatelja, kolega, poznanika, sami kažu, uh -huh. recimo evo, moguće da je jedan od romana, vjerovatno koji je najveću pažnju privukao od, od kada je počela korona, to je roman Igura Marojevića Ostaci dana. Uh -huh on je u sam, on sam je u nekelk intervju rekao da ga on ne bi završio u ovoj odnosno u prošloj godini bez korone mm -hmm. jer bi mu trebalo više vremena i tako dalje sigurno ima ima tih primjera i Pa je mešao dobio prošle godine dobio je mešao i dobio nagradu grada Beograda da, ovaj i Vitalo da i da, da, da ne dobio nekoliko I nagrada hoću da kažem da, da, da sigurno je nekim ljudima dalo uh, i većini možda ljudi veći prostor ali sad pitanje da li je to kako, kako, da li je to pravi način? Mislim, mi smo ovdje se gledali, ovo je globalni sad situacija koja zaista tangira ljude i kod nas, i u Holandiji, i u Kanadi, i u Venecueli, nije važno. Ali mi smo isto, recimo, evo ja sad u tim nekim mikrosredinama koje najbolje poznajem u Bosni i Srbiji, kao što je u Bosni rat, od 1992. do 1995. tako je u Srbiji bombard, od 1999. mnogim ljudima se činilo kao idealan trenutak da, da možda neke svoje uh, verbalne sposobnosti upotrebe u stvaranju nekog artefakta, pa se onda nije to baš uvijek ispostavilo kao najsretnije. Uh, tako i ovo, ja, uh, ono što mi je zanimljivo, da čitajući, recimo, i razgovarajući sa prijateljima i poznanicima koji su vlasnici ili urednici izdavačkih kuća, oni mi kažu da stalno dobivaju, više nego ikad, čak i neki su tekstovi u medijima o tome mm -hmm. izlazili, da nikad više nisu ljudi slali rukopise, ali da uglavnom ništa od tih rukopisa ili gotovo da, ništa... Da, da. Nije, tako se je to pokazalo. Ja ne mogu da se sjetim, zaista, možda, nije moja naravno mm -hmm. iskustvo univerzalno, ja ne mogu, evo, to već traje 13 mjeseci, ja ne znam ni jedan ni knjigu, ni film, ni, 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 ne znam, bilo šta, inspirisano koronom da je postiglo neki estetski efekt. Mm -hmm. Ono je kod nas. Da. Ono, recimo, a evo, vidimo, bio je sad, ja mislim da je on čak osvojio Zlatnog medvjeda na festivalu u Berlinu ove godine, rumunski film koji se bavi mm. -hmm. kontekstom korona. Tako da, da tu mogućnosti postoje, ali mi se čini da je još uvijek, barem ovo što što do nas došlo, Uh, da nije došlo do neke, kako bi rekao, do nekog ovapločenja toga što se može kazati. Uh -huh. A li s tome i te neke savremene tehnologije, s obzirom da sada svako može da sedi za kompom kući da pa kučka da... Pa da, moguće, da, moguće da je to, da su ljudi koji bi u drugim okolnostima... To je studija Mary Chay koja je izdala sad skoro knjigu, super povezani, gde ona uh, zapravo komentariše to da svaki Ne, ne, u pravosti, u Ljudi kucaju te neke statusa ili ne znam šta I se kuce, pise. <laughs> ne, kucaju ih u realnom vremenu, da, mm -hmm. i onda nemaju... Jer nije zaista, mislim, nije to nekakva sad posebna filozofija, ali, ali jedan od uh, temelja umjetničkog pisanja je da praktično nikad vi ne objavite prvu ruku. Mm -hmm. Vi se uvijek vraćite pa možda možda čak ne promijenite puno možda promijenite 3% ili 5% mm -hmm. ali se vratite ne, ne. znači možda čak izmijenite uglavnom štamparske i stilske greške ima i takvih primjera ali ipak se vratite a u momentu kad vi nešto direktno što kažu real time mm -hmm. kucate i kliknete publish ili kliknete send onda to automatski nije to i vrlo je moguće naravno da ljudi kad imaju uh, kad imaju mogućnost to, to jako zanimljivo, ja sam razmišljao čak izvan korone često o tom uh, momentu da uh, u najvećem dijelu istorije, da tako kažem, Gutenbergove galaksije ili pisanog svijeta, vi ste imali, da biste nešto objavili, vi ste imali ili vrlo konkretno i direktno nekog kako se zva urednik, ili indirektno i neformalno, ali opet neko urednik, nekog osim vas, ko bi to pročitao, pa ko bi rekao prvo to ti valja ili to ti ne valja, pa bi rekao ili unutar toga to ti valja ili to ti ne valja, pa bi ti rekao da li ima li uopšte to smislo da se javno objevilo i tako dalje. Dakle, ljudi nisu na jednak način objektivni prema vlastitom radu, ali čak i kad mogu to da donekle ili u određenom procentu budu, korisno je da imaš, stvarno, neku treću osobu koja će da to pogleda sa strane. Mm -hmm. E, ovo što je, što, je, što, je, što je najveći, jeli, karakteristika našeg grada što, zapravo, te osobe nema. Vi, koristeći blog, neki servis ili koristeći društvene mm -hmm. mreže, vi stupate u komunikaciju i da se razumijemo na jednom nivou, kao što i ranije smo pričali telefonom bez, bez, bilo nečega, na jednom nivou, na nivou razmjene iskustava, na nivou ljudske komunikacije, to je sasvim u redu. Da, naravno. Ali ono što je tu opaznost kad ljudi pomisle da to što je da tako kažem više, više, više tehnički način razmjene iskustva da, da od toga pokušaju da, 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 da vide nešto više od toga, neku, neki umjetnost, neku artefakt, ne. Mm -hmm. Umjetnost uvijek ipak zahtjeva jednu... To je ono, apsolutno, znate kao ono, ona čuvena rečenica Sartrova koju Kiš citira u času anatomije. Dakle, čovjek ne postaje pisac da bi rekao neke stvari, nego postaje pisac da bi ih rekao na neki način ovaj mi svi govorimo neke stvari i to je u redu naravno to od nas čini ljudima ali da bismo eventualno bili pisci umjetnici šta god forma način obraćanja je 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 dobro a još za kraj samo a, da vas pitam bliži se oktobar ili planirate odnosno izdavači ponovo da izdaju neku vašu knjigu o, pred beogradski salon. Pa Saznamo ja, da smo rekli da svit to da, da, nekako. Da. Pa ja ja kako rekao nisam ne mogu biti do kraja siguran, ali mislim da da. Ja imam čak et to isto možda posljedica ovoga što smo malo pričali korona ja sad u stvari radim na dvije tri stvari od kojih ni jedna nije finalizovana potpuno, ali opet ako bude što što bi se rekla ako Bog da života i zdravlja teško mi je zamisliti da barem jednu od njih mm -hmm. a, neću uspjeti da, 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 da u tom smislu spremim za jevanje. Tako da ja mislim da sa određenom vrstom uh, vjerovatnoće mogu da, da, da ovaj, najavim da će vjerovatno nešto da bude, ali da se svi između ostalog, nadamo jer kao što ste vi rekli, uh, da, je, da, je, da je pirotski salon uh, bio u nekom potpuno drugom obliku. Beogradski sajam najprije nije bio nikako, pa je onda, jeli, vi ste pomenuli u nekom kontekstu isto Pirota, zahvaljujući Vuletu Žuriću i nekim njegovim saradnicima se napravio jedan tribinski program koji je išao online, ali zapravo pravog sajma nije bilo. Tako da, ajde da mi prvo da ovaj, vidimo da bude sajma, pa onda lako ćemo za knjige. Hvala na vremenu. Hvala vam na, na pozivu. Dakle, poštovani vaš moji moj gost večeras bio je Muharim Bazdulj. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju ja vas pozdravljam i naravno pozivam vas da ostanete sa nama. Prijetno!